بسم الله الرحمن الرحيم. رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه إلى يوم الدين ثم أما بعد. زيست سفكا زهوالا بريبادا أزويشنم الله سبحانه وتعالى دونسيم صلوات السلام نبوسلنك الله بسلنك الله بميلنك محمد عليه الصلاة والسلام نيغو بورودي تسوشاسني أسهاب إسيوني كوي سليدي نفوتو إستيني دسوني غدانا. Kao što znate, braćo, prije 15 dana održali smo prvi dio ovog predavanja koji smo naslovili Deđal, najveće iskušenje za čovječanstvo od nastanka Adem alihi salatu wasalam pa sve do sudnjega dana. Sjećate se da smo u prošlom predavanju spomenuli neke faktore koji će nam olakšati i pripremiti nas za shvatanje ove tematike. Sjetite se samo da smo spomenuli izuzetno velik broj predznaka, malih predznaka sudnjeg dana i većina tih predznaka se već obistinila. Pa smo kazali da po velikom broju učenjaka islamskih prvi veliki predznak sudnjeg dana je pojava Deđala. Zato smo mi i odabrali da govorimo o Deđalu iz tog razloga, znači što bi svakim danom moglo da se pojavi Deđal, najveće iskušenje i najveća smutnja za čitavo čovječanstvo. Spomenuli smo neke faktore koji će vam sigurno olakšati shvatanje ove tematike. Spomenuli smo zašto je iskušenje Deđala najveće iskušenje za čovječanstvo od nastanka Adema alejhi salatu vesselam pa sve do sudnjega dana. Danas ćemo, ako Bog da, u ovom drugom i zadnjem predavanju koji se vezuje za ovu tematiku, spomenuti nekoliko stvari, inša Allah, vama poznatih, ali da se prisjetimo, koji su potrebni svakom čovjeku muslimanu koji vjeruje Allah subhanahu wa ta'ala i sudnji dan. Zašto je Deđal nazvan Deđalom? U arapskom jeziku riječ Deđal znači nešto prikrivati ili, hajde da kažemo, nešto zapetljavati, lagati. Zato Deđal s pravom nosi ime Deđal, jer on istinu prekriva neistinom i petlja ljudima. Što se tiče njegovih fizičkih svojstava, braćo moja draga, ako pogledamo u hadisa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, vidjet ćemo da je izuzetno mnogo svojstava Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam spomenuo u hadisima koji nam opisuju Deđala i njegova svojstva. Vidjet ćemo, braćo moja draga, da je zasigurno velika Allahova milost prema njegovim robovima. S tim treba da znamo da je iskušenje Deđala veliko iskušenje. I to, o tome smo govorili u prošlom predavanju. Ali je Allahova milost prema ovom ummetu i njegovim robovima velika, tako da je dao da postoje izuzetno jasni znaci kako svaki insan, bez razlike bio školovan ili neškolovan, učen ili neučen, može da prepozna Deđala i da shvati da to što on zagovara božanstvo i da pri sebi ima božanske osobine, da svaki insan može shvatiti da je to laž, da je to prevarant, lažu i smutljivac. Pogledajte jedne izuzetno interesantne stvari. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, iako nam je ukazao na njegova svojstva, do te mjeri kao da čovjek vidi Deđala, ipak je preporučio svom ummetu da ako čuju za Deđala, da ne žude susretu sa njim, već suprotno tome, da bježe maksimalno od njega. Zašto? Jer čovjek, braću moja draga, ponekad pomisli da je jakog imana, ali kada
se susretni sa velikim iskušenjima posusta. Zato kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu koji zabilježi imam Ebu Davud od Imrana ibn Husajna radijallahu ta'ala anhu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Kaže Allahu poslanik, kada neko od vas čuje za Deđala, neka bježi od njega. Pogledajte sada, kaže Allahu poslanik, tako mi Allaha. Allahu poslanik se kuni i kaže, tako mi Allaha. Čovjek će misliti da je mu'min, pa će doći i kada čuje ono što on propagira i kada vidi ono što on propagira, kaže, postaće od njegovih sledbenika. Pogledajte šta znači ovdje jedna velika korist iz ovog hadisa, korist znanja. Ovaj hadis izuzetno malo ljudi zna. Zna za ovu smjernicu Allahovog poslanika, a ljudi ko ljudi, radoznali, kada čuju za Deđala, svako bi da ide, da vidi, pa ja neću. A vidjet ćete na kraju predavanja da će ljudi u to vrijeme vezati svoje supruge, majke, kćeri, kako se ne bi odazvali tom iskušenju. Zato Allahov poslanik u startu daje smjernice ummetu, ako čujete za Deđala, ne ić, ne priželjkivat susret, bježi dalje od njega. To je izuzetno interesantna i bitna stvar. Ako čovjek razumno pogleda u Deđala i njegova svojstva, vidjet će, braćo moja draga, da je izuzetno mnogo pokazatelja koji ukazuju da je on daleko od božanskih osobina za koju će on zasigurno govoriti da ima pri sebi. Zašto kažem ako razumno čovjek pogleda? Pogledajte Allahove milosti prema nama, prema ovom ummetu i njegovim robovima, da je dao da se njegove manjkavosti i njegove mane, da ih svako može primijetiti. Da se nalazi na njegovom tijelu, na mjestu gdje se ne mogu prikriti. Zamislite, Allah Dželešanu je dao da je on čorav. Znači, razlika između čoravog i slijepog je šta? Slijepa osoba ne vidi ni na jedno oko, a čorava ne vidi ga samo na jedno oko. Zamislite da je Allah Dželešanu dao neku njegovu manu da mu je pod pazuhom. Obučeš košulju i to se ne vidi. Ili na leđima, obučeš košulju, opet ne vidi se. Ali Allah dao njegove manjkavosti u njegovim očima. Zašto? Da se svako može da se uvjeri. Jer kako ako za sebe govoriš i prizivaš da si božanstvo, da si gospodar, pa kako sebe nisi mogao izliječiti i tvoje oči nisu u redu. Znači, to je, braćo moja draga, razuman dokaz koji je Allah subhanahu wa ta'ala ukazao preko Allahu poslanika alejhi salatu vesselam sledbenicima ovog ummeta. I to je, braćo moja draga, jedno od svojstava kojim je Allahu poslanik najviše pažnje pridavao. Vidjet ćete u jednom hadisu, kaže Allahu poslanik, a ako se više zbunite i ne mognete razaznati je li Deđal ili nije Deđal, kaže, znajte da je on čorav, a vaš gospodar nije čorav. Znači, to je jedno od najjačih svojstava kako čovjek može prepoznati Deđala. Zato Allahov poslanik izuzetno mnogo hadisa izrekao po tom pitanju. Zato, ako pogledamo knjige islamskih učenjaka, vidjet ćemo da po pitanju razumijevanja tih hadisa koji govori o njegovim očima, imaju različite stavove. Većina islamskih učenjaka kaže da je Deđal čorav i da ne vidi samo na jedno oko, a to je desno oko. Zasnovali su svoj stav na hadisu Allahov poslanika koji u Buhari i Muslimu od Abdullahi ibn Omara. Allahov poslanik kada govori o Deđalu kaže, Deđal je čoravog desnog oka kao da je uvehlo zrno grožđa. Znate kako je grožđe kada uvehni? Jednostavno znači uvehlo malo, e takvo je oko Deđalovo desno oko. Ali imamo drugih vjerodostojnih predaja kod imama Ahmeda i drugih prenosilaca hadisa u kojima stoji da je Allahov poslanik ukazao i da je njegovo lijevo oko bolesno. Pa kaže Allahov poslanik, Deđal je čorav u lijevo oko, između njegovih očiju piši kafir, i to će moći pročitati i pismeni i nepismeni. Hadis je zabilježen imam Ahmed sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Većina učenjaka, moramo sada malo izići iz teme, znači kada dođu dva hadisa koji su kao kontradiktorni na izgled, a kazali smo više puta, ne mogu dva vjerodostojna hadisa nikada biti kontradiktorna. Postoji način kako se spajaju ti hadisi. Jedan od načina jeste da se da prednost nekim hadisima nad nekim. Ovdje su učenjaci dali prednost hadisima Buharije i Muslima i kazali su da je Deđal čorav u desno oko. Ali dolazi imam Nevevi, rahmetullah alejhi, i mnogi drugi učenjaci kaže, nema potrebe da odbacujemo jedne hadise kada se može napraviti spoj. Pa on kaže, Deđal
ima falinku i bolestan je i njegova oči su, njegovo obodvoje oči su bolesno. Na desno ne vidi nikako i ono je uvučeno kao osušeno zrno grožđa. A desno, a lijevo oko, kao što je spomenuto u drugim hadisima, ono mu je ispupčeno. Pogledajte, braćo moja draga, kako ga Allah ponizio. Jedno oko uvučeno i kao zrno grožđa, a drugo opet ispupčeno. I on se nije mogao riješiti tih nedostataka. Zato Allah poslani, kada govori o Deđalu, najviše šta potencira, potencira da je on čorav. Pa kako da pri sebi priziva svojstva božanstva, a on čorav. Također, od stvari koji nam ukazuju na neispravnost onoga što on zagovara, jeste i to, ovo je, braću moja draga, jedna velika formula. Od Allahovog poslanika, ali se ratu vasalam, na koju možemo vagati božanstva. Za oni koji se za sebe tvrde i prizivaju da su božanstva. A tu je kaže Allah poslanik alaihi salatu wasalam u hadisu Tirmizi od Ibn Omera radijallahu ta'ala anhu, da je Allah poslanik kazao: znajte da nećete vidjeti svoga gospodara sve dok ne umrete. Znači, ne može se uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala našim očima na dunjaluku vidjeti. I zato svako onaj ko kaže da je božanstvo, a ti ga vidiš i ti živi na dunjaluku, znaje da je to neistina. Ne može se uzvišeni Allah vidjeti na dunjaluku. Tu zapamtite sebi jednu veliku formulu. I mu'min treba da vjeruje da se uzvišeni Allah ne može vidjeti na dunjalukom ovo dunjalučkim očima. Na osnovu ovog hadisa. Znači, kako onda da povjeruje neko u Deđala i da kaže da je on božanstvo, da mu povjeruje? Allahu poslanik nam u vjerodostojnom hadisu kaže: znajte da nećete vidjeti svoga gospodara sve dok ne umrete. Ne može se vidjeti uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala na dunjalku. Također, od stvari i načina kako čovjek može prepoznati Deđala, jeste i to što je Allahova milost prema nama velika, pa je dao da između njegovih očiju na čelu piše KFR, kafir. I od Allahove milosti je i to da je dao da će ta slova moći pročitati svi mu'mini, bez razlike bili školovani ili neškolovani. Neko u slabosti svog imana i kaže: pa kako to, čovjek ne zna čitati? Pa zna, tada to pročitati. Allahu ništa teško nije. Kada su Ibrahim a.s. bacili u vatru, po našim nekim parametrima Ibrahim a.s. je trebao izgoriti. Kuni berdenu selamen. Ali Allah Đelešanu u jednom momentu isključuje taj zakon fizike. I vatra više nema moć paljenja. Budi hladna i spanosonosna za Ibrahima. Tako Allahu nije teško da u momentu da, da mu'min koji nikada u životu nije harfa pročitao, zna da to piše na njegovom čelu KFR, kafir. Ali to je samo svojstvo kojim se odlikuju mu'mini. To će samo moći pročitati mu'mini. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu Buhari i Muslima: nije poslan jedan poslanik, a da nije upozorio na smutnju čoravog lažljivca. Zaista je on čorav, a vaš gospodar nije čorav. Između njegovih očiju piše kafir. Znači, ovo je dokaz da između njegovih očiju piše kafir. A imamo drugi hadis u Muslimu u kojem Allah poslanik kaže dodatak: a moći će to pročitati svako onaj ko mrzi ono na čemu je Deđal. I imamo treću predaju kod imama Ibn Huzejme sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, gdje kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam: moći će je pročitati svaki mu'min, pismen ili nepismen. Svako će moći pročitati te riječi, odnosno tu riječ na njegovom čelu. Možemo ovdje spomenuti uzgred da su ti, da ta slova su u stvarnosti. Znači, tu nije nikakva metafora, već baš da su tu stvarna slova napisana na njegovom čelu. Pogledajte koliko pažnje Allahov poslanik posvećuje ovoj tematici, do te mjeri da je svom ummetu ukazao gdje će se tačno Deđal pojaviti. Pa imate vjerodostojan hadis koji zabilježi imam Tirmizi od Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: zaista će se Deđal pojaviti iz zemlje na istoku koja se zove Horosan. Tačno, znači Allahov poslanik ukazuje na mjesto odakle će izići Deđal. Kaže: slijedit će ga ljudi na čija lica su široka kao štitovi kožni. Znači, opisuje Allahov poslanik lica ljudi koji će ga najviše slijediti. Što se tiče njegovog boravka na zemlji,
To je također još jedan pokazatelj koliko Allahov poslanik je toj tematici pridavao pažnje, pa nas je obavijestio koliko će ostati na dunjaluku. Pa nam je kazao Allahov poslanik kada se ratu veselam da će Deđal ostati na dunjaluku 40 dana. Prvi dan će biti kao godina, drugi kao mjesec, treći kao sedmica i četvrti i ostali 37 bit će kao klasični, obični dani. I ovdje se postavlja pitanje, da li će taj prvi dan koji će trajati godinu dana u stvarnosti biti godina dana ili je to samo težina tog dana pa da je, hajde da kažemo, to jedan vid metafori kao težan dan kao da je godinu dana. Ali naćemo odgovor u nastavku hadisa. Kada je Allahov poslanik obavijestio ashabe da će Deđal ostati 40 dana na zemlji i da će prvi dan biti kao godinu Allahov, njegovi ashabi postavljaju pitanje. Pogledajte ovo pitanje, Allahu akbar. Kažu Allahov poslaniče, pogledajte tog ubjeđenja, kako oni vjeruju u to. Kažu Allahov poslaniče, ali u tom danu koji će trajati godinu dana, je li dovoljno da klanjamo 5 namaza ili treba da klanjamo više? Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ne, već procijenite nastupanje namazskih vremena. Znači, u tom danu koji traje kao godinu dana, treba svaki namaz na njegovo vrijeme klanjati. Pogledajte u ovom hadisu dvije velike koriste. Prva korist, pogledajte ashaba, kako čvrsto vjeruju u to što čuju od Allahov poslanika. Pa pitaju kako Allah uposlaniče da se u tim vremenima ponašamo. Da li tada treba klanjati samo 5 vakat namaza ili onoliko koliko se treba klanjati tokom cijele godine. Pogledajte te razlike između ashaba, koliko pažnji namazu posvećuju, a pogledajte stanja ummeta danas. Koliko je ljudi u rahatluku, bez ikakvih iskušenja i dala sebi za pravo da ostavi namaz. A kazali smo u prošlom predavanju kako će teške godine biti kada se pojavi Deđal. Godinu dana će Allah dati da ne pada kiša i da iz zemlje ništa ne izraste. Dolazi Deđal, oživljava ljude na oči ljudi. I u tim momentima, braću moja draga, sve se to dešava. A sahabi tada pitaju kako ćemo se ponašati u tom teškom momentu. Hoćemo li klanjati samo 5 vakata? Razmišljaju o namazu. Na osnovu ovog hadisa, znači tu je ta druga korist, islamski učenjaci su dali fetvu za mjesta gore po Evropi i druga mjesta gdje dan traje 6 mjeseci ili više, da je obaveza da se klanja i da se posti shodno najbližoj državi u kojoj, hajde da kažemo, normalno izlazi i zalazi sunce. Na osnovu ovog hadisa, braću moja draga, što je opet pokazatelj sveobuhvatnosti ove vjeri, koja nije ostavila ni jednu stvar, a da je nije precizirala. I islam ima odgovore za sva pitanja. Također, od stvari koji se vezuju za Deđala i čovjek ih treba poznavati, zato što se za njih vezuju koristi, jer, braću moja draga, mnogo je toga što bi čovjek mogao spomenuti o Deđalu, ali zbog skučenosti s vremenom, spomenut ćemo neke najbitnije stvari. On će se izuzetno brzo kretati po zemlji. Znači, za godinu i 75 dana, 2,5 mjeseca, on će obići cijelu zemaljsku kuglu. Što znači da mu je potrebno se brzo kreći. Zato kaže Boži poslanik, kretat će se tako brzo kao što vjetar nosi kišu. Vidjeli ste kako kiša? Danas se javi u Njemačkoj, mi znamo da će sutra ako Bog da biti kiša u Bosni i Hercegovini. Znači brzo dolazi. Tako će i Deđal brzo hoditi zemljom. E ovdje postoji također jedna korist, a to je da je to jedan od razloga što će ga mnogo ljudi slijediti. Zašto? Zato što će brzo prolaziti. Ljudi nemaju vremena da sa njim sjednu, porazgovaraju, da vide njegove osobine, da se uvjere u njegove nedostatke. Ti kad imaš čovjeka, sa njim sjediš godinu dana, razgovaraš, slušaš njegova mišljenja, onda možeš shvatiti da li je istina to što poziva ili nije. Ali on će brzo prolaziti dunjalukom i ljudi ko ljudi, ljudi će se odazivati. Kazali smo da će Deđal obići svu zemlju, osim neka mjesta koja je izuzeo i spomenuo Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u vjerodostojnim hadisima. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ne postoji mjesto na zemlji, poslušajte, ne postoji mjesto na zemlji, a da Deđal neće doći u njega, osim Mekke i Medini. Osim Mekke i Medini.
Pa nastavlja Allahov poslanik i kaže, s koje god strane pokuša ući u Meku ili u Medinu, dočekat će ga, kaže, melek sa sabljom i neće mu dozvoliti da uđe niti u Meku, niti u Medinu. Pa nastavlja Allahov poslanik pa kaže, Deđal će doći do Medini, pa će odsjesti u blizini Medini, pa će se Medina zatristi, tri zemlje od tri sa zatriće se Medina, pa će izići iz Medine svi licemjeri i licemjerke, svi griješnici i griješnice. Svi će izići u susret Deđalu. A u vjerodostojnim predajama kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, nakon što je spomenuo da je to čišćenje Medine, kaže taj dan će Medina izbaciti svu nečistoću iz sebe, kao što kovački nije čisti želez. Kaže se u vjerodostojnim predajama, kaže najviši sljedbenika Deđalovi će biti žene. Pa nastavlja Allahu poslanik i kaže do te mjere da će ljudi dolaziti kući, pa će vezati svoju majku, svoju kćerku, svoju sestru, svoju tetku, samo da ne bi otišli da se ne odazovu Deđalu. I kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, taj dan se zove Jeumul Halas, dan ostranjivanja istine od neistine ili dan izbavljenja. Znači kada će se razlučiti ko je Deđalova stranka, a ko nije. Ovaj hadis, znači koji smo spomenuli, zabilježio Imam Ibn Huzejme sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Također Šejh Albani rahmetullahi alejhi spominje interesantnu predaju koja govori o tome gdje će sve Deđal doći. I kaže se u predaji imama Ahmeda da je Allahov poslanik kazao Deđal će ostati na zemlji 40 jutara, neće ostati mjesto da neće doći Deđal do njega, osim Mesdžidul Haram, Meka, Medina, Brdo Tur i Mesdžidul Aqsa. U ovom znači rivajetu Allahov poslanik spominje još dodatne dvije, znači dodatna dva mjesta gdje neće Deđal moći doći. Naravno, kada govorimo o Deđalu, prošli put smo govorili o jačini te smutnji, postavlja se pitanje kako čovjek da se zaštiti od svega toga. Pošto kažemo, non stop to ponavljamo, da je naša vjera potpuna i savršena. I ukazala nam je na sve. Znači, kako čovjek da se ponaša u svakoj situaciji. Vidjet ćemo ako pogledamo praksu Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, da je, hajde da kažemo, viši način kako čovjek može da se zaštiti od Deđala i njegove smutnje. Prvi onaj način koji smo spomenuli na početku jeste da čovjek kada čuje za Deđala, ne treba da žudi za susretom sa njim, već suprotno tome, treba da bježi od njega. Čak je došlo u vjerodostojnim predajama da je poslanik kazao, ljudi će kada čuju za Deđala, mu'mini, bježat će u brda. Bježat će od mjesta kojim će on dolaziti, gdje će dolaziti i puteva kojima će on prolaziti. Također, ako pažljivo pogledamo praksu Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, vidjet ćemo da je ovoj tematici, zbog njene bitnosti, pridavao mnogo pažnje. To jeste kako se zaštititi od svega toga. Pa ćemo vidjeti u vjerodostojnim hadisima, hadis Buhari i Muslima, da Aisha radijallahu ta'ala anha, da je Allahov poslanik se u namazu, to jeste prije tešehuda, da je tražio od Allaha subhanahu wa ta'ala, on, Allahov poslanik, traži da ga Allah dželešanu zaštiti od četiri stvari. Od kabura, iskušenja kabura, od iskušenja života i smrti i od iskušenja Deđala. U ovom predaju, u ovoj predaji Buhari i Muslima i da je se utjecao od dugova. Pa mu dolaze ljudi i kažu Allahu poslaniče, zaista se mnogo utječeš Allahu od dugova. Pa kaže Allahu poslanik, čovjek kada je dužan, kaže kada govori on će i slagat, a kada i obeća on će i pronevjeriti. Dugovi. Zato se Allahu poslanik utjecao Allahu dželešanu da ga sačuva od dugova. Znači, tu je praksa Allahovog poslanika, Allahovog miljenika, najveličanstvenije i najbolje osobe koji ikada kročila planetom. On se utjecao, tražio od Allaha zaštitu. I s druge strane, ako pogledamo druge rivajete, kao što je rivajet imama Nesaije, naredio je ovom ummetu, naredba, a mi znamo šta naredba znači. Naredio je ovom ummetu da traži zaštitu kod Allaha dželešanu Deđala. Pa kaže Allahu poslaniku hadisu Nesaji, tražite od Allaha zaštitu od pet stvari. Pa kaže kabur, iskušenje života i smrti, Deđal. Naređuje Allahu poslanik, zato ćete naći u prvim generacijama da je bilo učenjaka, da kada bi njegovo dijete klanjalo, kaže jesi li na kraju učio tu i tu dovu? Kaže nisam, naredio bi mu da ponovi namaz.
Pogledajte, naredbena forma, a tako su to prve generacije shvatale, da znači da su znali narediti svoju djeci da ponovi namaz, zato što nismo na kraju namaza učili ovu dovu u kojoj traži znači zaštitu od Allah subhanahu wa ta'ala protiv deđala. Također od načina kako se čovjek može zaštititi od deđala jeste i učenje sure Kehf. Allahu poslanik alejhi salatu ve selam u vjerodostojnom hadisu kaže, koji je zabilježio Imam Muslim, ko bude iskušan, pogledajte, ko bude iskušan, neko bude želio i išao, ne, već iskušan čovjek ne može to izbjeći, pa kaže Allahu poslanik, ko bude iskušan da se sretni sa deđalom, neka mu prouči prvi ajete sure Kehf, time će se, kaže, zaštititi od njegove smutnje. A imamo vjerodostojan rivajet također kod imama Muslima, ko nauči prvi 10 ajeta, znači u ovom prvom hadisu jeste kaže neka mu prouči prvi ajete sure Kehf, a u ovom rivajetu, znači Allahu poslaniku pojašnjava i kaže neka mu prouči prvi 10 ajeta sure Kehf i na taj način će se, kaže, zaštititi od smutnje deđala. Ima rivajeta u kojima stoji i da je to zadnji 10 ajeta sure Kehf, ali Šejh Albani, rahmetullahi alihi, kaže da su ti rivajeti iznimni rivajeti. Znači da se ne mogu koristiti kao validni šerijatski dokazi. Dolazimo do nekog, hajde da ga nazovemo, kraja ovog našeg druženja, a to je smrt deđala. Svima nam je poznato kako će završiti deđal, da će ga ubiti Isa alihi salatu wasalam, muslimani, mu'mini, vjernici vjeruju, da je Isa alihi salatu wasalam nije ubijen niti razapet, već ga je uzvišeni Allah dželle dželaluhu uzdigao i pred sudnji dan će sići, spušten će biti s nebesa i on je taj koji će ubiti deđala. U hadisu koji zabilježio ima Muslim rahmetullahi alihi stoji, sjećate se prošli put kad smo govorili kako će deđal onoga mu'mina prorezati pilom pa će ga oživjeti. Pa kaže Allah poslanik, nastavlja taj hadis pa kaže, on će tako nastaviti ići zemljom i pravit će smutnju, fesad, nered, dok ne siđe Isa ibn Marijem, sin Marijemin. On će, kaže, siđi kod bijelog minareta istočno od Damaska. Pogledajte precizni opis, braću moja draga. Siđi će, kaže, kod minareta, bijelog minareta istočno od Damaska, siđi će na način što će se držati za krila melika. Pogledajte kako Allah poslanik precizno opisuje. Pa kaže Allah poslanik, nijedan nevjernik neće osjetiti njegov zadah, znači njegov dah, a da će ostati živ. Svi nevjernici koji samo osjeti njegov dah, umrijeće odmah. A kaže, njegov dah će se osjetiti onoliko koliko vidi njegove oči. Isa ibn Marijem, ovaj hadis je znači vjerodostojan. Kazali smo prošli put, a i sada, da ga je zabilježio ima Muslim od Neuwas ibn Sam'ana radijallahu ta'ala. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu wasalam, on će progoniti deđala i stići će ga kod ulaza u grad koji se zove Lud i gdje će ga ubiti. Danas imate taj grad u Palestini koji se zove Lud. Stići će ga, kaže, kod ulaza u taj grad i tu će ga ubiti. Nakon toga dolazi ona poznata bitka koja je spominuta mnogim hadisima od strane Allahu poslanika alejhi salatu wasalam, kada će muslimani ratovati sa židovima, kada će Allah dželešanu dati moć svemu da govori. Čak se spominje u hadisu da će govoriti i zid, i kamen, i drvo, i životinje, i svi će govoriti. O mu'mine, o Allahu robe, dođi iza mene, se je sakrio židov, dođi i ubij ga. Znači tu je također vjerodostojan hadis, da ga ne spominjemo, znači ja ga imam ovdje zabilježeno, ali zbog skučenosti s vremenom ne bi da onaj dužimo. Na kraju, nakon što smo spomenuli i to je obaveza da vjerujemo da je to istina, da je Isa alejhi salatu vesselam taj koji će tu smutnju završiti tako što će ubiti deđala. Postavlja se ovdje još dva interesantna pitanja koja bi lijepo bilo da poznaje mu'mina, to je da li je Ibn Sajjad bio deđal ili nije? I na kraju, da li je deđal bio živ za života Allahog poslanika i da li je živ danas? Što se tiče ličnosti Ibn Sajjada, možda mnogi niste čuli za tu ličnost, a sada ćete vidjeti kroz hadise. Preporučujem da pročitate prijevod hadisa Muslimove zbirke, pa ćete vidjeti tamo jedno čitavo poglavlje koji možda ima i do desetak hadisa koji govori o Ibn Sajjadu. To je jedna izuzetno tajanstvena i komplikovana ličnost.
Čak Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u početku nije imao definisane stavove po pitanju te osobe. Pa ćemo naći tamo u vjerodostojnim hadisima, jedan od tih hadisa jeste hadis Omera radijallahu ta'ala anhu, da je Allahu poslanik jedne prilike krenuo u potragu za tim Ibn Sajjadom, koji je bio Židov, pa je na kraju prihvatio Islam. Krenuo je da ga traži sa grupom ashaba, među kojima je bio i Omer radijallahu ta'ala anhu. Pa su ga našli da se igra sa dječacima kod tvrđave Benu Mataleta. Igrao se sa dječacima, a kaže, prenosio od hadisa, on je u to vrijeme, kaže, skoro da je već bio punoljetan. I nije primijetio Allahov poslanika, sve dok nije došao Allahov poslanik do njega i udario ga po leđima. Pa mu je kazao, vjeruješ li da sam ja poslanik? Pa kaže, ja svjedočim da si ti poslanik nepismenih ljudi. Ja svjedočim da si ti poslanik neučenih ljudi, nepismenih, umidjin. Ali pogledajte, obraća se on poslanik pa kaže, a svjedočiš li ti da sam ja poslanik? Kaže Allah poslanik, ja vjerujem u Allaha i njegove poslanike. I onda između njih se tu desio jedan razgovor koji je malo duži, a možda bi onaj bio težak za shvatiti svima nama. Na kraju tog razgovora kaže Omer radijallahu ta'ala anhu, a tu je poenta ovog hadisa zbog čega ga i citiramo, kaže Allahu poslaniče, pusti me da mu glavu osjećam. Ima kod Omera za Afrikanci. Pita on tebe, da li ti svjedočiš da je on poslanik? Ma pusti me, kaže, da mu ja osjećam glavu. Kaže Allahu poslanik, što ukazuje da poslanik nije znao u početku ko je. Kaže, ako je deđal, nećeš mu moći naštetiti. A ako nije, kaže, onda nema nikakve koristi od njegovog ubistva. Što znači, ni poslanik u početku nije znao je li deđal. Jer vidite odgovora, kaže, ako je deđal, nećeš mu moći ništa nauditi, jer deđal treba poslije da se pojavi. A ako nije deđal, onda, kaže, nema nikakve koristi od njegovog ubijanja. Koliko je to tajanstvena ličnost? Govori nam činjenica da ima muslim zabilježio predaju od Muhammeda ibn Mutevira, jednog poznatog tabi'ina. Kaže, čuo sam Džabira radijallahu anhu da se kuni Allahom da je ibn Sejjad deđal. Pa sam ga, kaže, upitao, kuniš se Allahom? Kaže, da, kunim se zato što sam čuo poslanika, da se čuo sam Omera, da se kuni pred poslanikom da je ibn Sejjad deđal i poslanik je, kaže, prešutio na to sve. Pogledajte, dvojica ashaba, Džabir radijallahu anhu i Omer, smatrali su i kunu se Allahom da je ibn Sejjad bio deđal. I on u osnovi jeste deđal, ali vratimo se na početak predavanja i kazali smo šta je deđal. Deđal je lažljivac. On jeste jedan lažljivac, ali nije onaj deđal koji treba da se pojavi na kraju, znači, ovaj, hajde da kažemo, dunjaluka i ovog vremena. Zato ćemo naći mnoge učenjake kao što je Ibn Tejmije, Ibn Kathir i mnogi drugi da su kazali za njega, kada su sagrali sve te hadise, da je on samo jedan vračar, da je tu jedan lažljivac, smutljivac, a da nije onaj deđal koji treba da se pojavi. I na kraju ćemo spomenuti jedan argument koji će nam potvrditi na kraju ispravnost ove teorije koju je spomenuo Šejhul Islam Ibn Tejmije, a to je da Ibn Sejjad nije bio taj deđal koji treba da se pojavi. Na to nam ukazuje poznati hadis, inšallah vama je većinom poznat, ali ćemo ga citirati malo i sažeto, a i malo ovaj u široj nekoj verziji kako bi zaista znali nešto više o tom hadisu. Hadis koji je zabilježio Muslim i mnogi drugi, od Fatime bint Qais. Kaže ova ashabika, radijallahu ta'ala anha, jedne prilike sam čula telala, znači glasnika, da zove, kojeg je poslao Allah poslanik, da savira narod, okuplja narod, dođite u džamiju da klanjate. Kaže, pa sam se odmah uputila u džamiju. Klanjala sam, kaže, u prvom safu iza ljudi. Znači, prvi saf do ljudi. Kaže, pa kada je završio Allah poslanik, alaihi salatu wasalam, popeo se na minber, nasmiješio se i kaže, znate li zašto sam vas okupio? A sahabi iz Edeba kažu, Allah Đelešanu i njegov poslanik najbolje znaju. Kaže Allah poslanik, nisam vas sazvao da bi vas podsticao na nešto, niti da bi vam nešto zabranio. Ne. Kaže, već došao mi je Temim Eddaji, koji je, kaže, bio kršćanin, pa je danas prihvatio Islam, dao je prisegu i pričao mi je nešto što mi se, kaže, svidilo. To se podudarilo i poklopilo sa onim što sam vam ja govorio, pa sam želio da vam to prenesem. I onda Allah poslanik kaže, obavijestio me Temim Eddaji, da je on sa skupinom svojih ljudi i svog plemena, 30 ljudi, ukrcali su se, kaže, na lađu. I krenuli su na putovanje i ostali su na moru,
Znači, oluje su ih nosile, mjesec dana su ostali na moru. 30. dan su došli, kaže, do jednog ostrva. Pa su spustili čamce i otišli na to ostrvo. Na tom ostrvu su sreli životinju, neko biće, kaže, prenosi Allahov poslanik, ovo su riječi Allahov poslanika. Kaže, toliko je bila dlakava i čupava da nisu mogli raspoznati njegov prednji dio od zadnjeg dijela. Toliko je bila čupava i runđava. Pa su joj rekli, ko si ti, teško tebi, šta si ti, ko si? Pa kaže, ja sam džesase. Od glagola u arapskom džesese i u džesisu špionirati, kao neki špion. Pa im kaže, idite kod čovjeka u dvorac, on kaže, čeka, željno čeka, kaže, vaše vijesti. Pa se uplaši, pa se ljudi uplašli, kaj pa smo pomislili da je to šeitan. Pa su požurili u dvorac i kaže, tamo smo došli, sreli smo čovjeka, velikog čovjeka, jakog čovjeka koji je bio sam ukovan u lancima. Njegove ruke su, kaže, bile svezane za vrat, a na njegovim nogama od koščice do koljina, tu sve u hadisu precizno pojašnjeno, kaže, su bili okovi. Kaže, pa nas je upitao, ko ste vi? Pa smo mu kazali, mi smo ljudi, Arapi. Desilo se tako da smo bili mjesec dana na moru, pa smo vidjeli vaše ostrvo, pa smo došli, pa smo sreli ovu životinju koja se predstavlja kao džesase, pa nas je uputila tebi. Pogledajte sad tog razgovora. Traži oni od njega da se on njima predstavi. Pa kaže, odgovorite mi na neka pitanja, pa ću ja vama kazati ko sam i šta sam. Pa kaže, prvo pitanje, obavijestite me o palmama Bejsani. Palme, mjesta koji se zove Bejsana. Kažu oni, šta ti interesuje tim palmama? Kaže, li sad rađaju, daju plodove? Kažu, rađaju. Kaže u njima, još malo pa će prestati davati plodove. Kaže, drugo pitanje, obavijestite me, kaže, o Taberiji, jezer Taberijskom. Kaže, šta ti interesuje u tom jezeru? Kaže, ima li u njemu ikakve vode sada? Kažu, ima dosta vode. Kaže, brzo će doći vrijeme kada će presušiti to jezero. Kaže, opet sljedeće pitanje, obavijestite mu o izvoru Zohar. Poznati izvor. Kaže, oni, šta ti interesuje o njemu? Kaže, ima li u njemu vode? Da li stanovnici koji žive blizu njega navode, znači navodnjavaju svoje usjeve sa njegovom vodom? Kažu, da, radi. I on ništa na to nije odgovorio, već postavlja novo pitanje, pa kaže, šta je uradio poslanik? Šta je uradio poslanik? Pa kažu oni, prešao je iz Mekke u Medinu, Allahov poslanik je već učinio hidžu. Kaže, su li Arapi ratovali protiv njega? Kažu, jesu. Kaže, bolje im je da mu se pokori. On njima odgovara, bolje je bilo Arapima da mu se pokori. Allah najbolje zna, možda je to bio razlog što je Temim Ed-Dari prihvatio islam. Pa kaže, on onda se predstavlja i kaže, ja sam Deđal, Mesihi Deđal. I samo kaže što nije nastupilo vrijeme kada će mi Allah Đelešanu dozvoliti da iziđem na zemlju. Gdje ću ostati 40 dana i neće ostati ni jedno mjesto na dunjalu kuda ga ja neću obići osim Mekke i Medini. Neće ostati, kaže, ni jedno mjesto na dunjalu a da ga ja neću obići osim Mekke i Medini. Kaže, kada god krenem ući u Meku ili Medinu, dočekat će me melek sa isukanom sabljom i neće mi dozvoliti da uđem niti u Meku, niti u Medinu. Pa kaže, sada prenosio od hadisa Fatime bintu Qais, pa je Allahu poslanik pritisnuo štapom u svoj minber i kaže, ovo je Tajiba, znači Medina, inače u arapskom oni je zovu drugim imenom Tajiba. Kaže, pa je tri put ponovio, ovo je Tajiba, ovo je Tajiba, ovo je Medina. To je, kaže, ono što sam vam ja govorio. Pa i pita poslanik, jesam li vam ja govorio da neće Deđa ući u Meku i Medinu? Pa oni kažu, jesi. E vidite, kaže, moj govor se podudario sa govorom Temima Ed-Darija. I onda Allah poslanik završava ovaj hadis, kaže, on je u moru Šama. Ne, onda kaže, ne, on je u moru Jemena. I onda na kraju poslanik alejhi salatu vesselam kaže, ne, on je prema istoku. On je prema istoku, on je prema istoku, tri puta je kazao pokazujući svojim rukom prema istoku. I kaže Fatima, radijallahu ta'ala anha, ovo sve sam čula i zapamtila od Allahu poslanika, alihi salatu wasalam. Ovaj hadis, znači vjerodostojan, zabilježio ga ima Muslim i njegovu vjerodostojnost,
ne postoji znači nikakva sumnja u njegovu vjerodostojnost, a on je ujedno odgovor znači da Ibn Sejjad nije osoba čije pojavljivanje se očekuje, a ujedno je to dokaz da je Dejjal bio živ za života Allahov poslanika alejhi salatu vesselam i da čeka samo moment kada će mu biti dozvoljeno od strane uzvišenog Allaha da se pomoli. Molim Allah dželešanu da ono što smo čuli bude dokazom za nas, a ne protiv nas. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti u teškim vremenima, da pomogne našu braću muslimanima gdje bili, da nam olakša polaganje računa na sudnjem danu i na kraju subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.